أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكرها وتعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وشبرت ألمير كابيج زبانوفيتش دراغو مير سام وچراس سواما ناش دايا سمير نازواو مي يا نيسام موغو دا غودبيم إز ويشي رازلوغا. Tako da smo večeras, inšallahu ta'ala, zajedno družit ćemo se sa razumijevanjem i shvatanjem na koji način vjernik može da osjeti da ga Allah subhanahu wa ta'ala voli. To je jedna od najvećih potražnji i najveće potrage vjernika na ovom svijetu. Da osjeti da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavolio. I to je najveća počast. I to je ono za čim vjernik cijel život traga. Da Allah subhanahu wa ta'ala bude sa njim zadovoljan i da ga zavoli. Mi u našem dini islamu imamo upute. Kako da stekneš Allahu zadovoljstvo i Allahu ljubav. Imamo upute na koji način da osjetiš da Allah subhanahu wa ta'ala te zavoli. I onda da to bude samo postrek da još bolje ustraješ, da budeš još bolji mu'min. Kad pogledamo desetorcu kojima je obećan džennet. Radi Allahu anhum ajma'in, od ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, kada je im je rekao da su ti i ti od džennetlija i da su u džennetu, to im nije povećalo ili nije im dalo vremena za odmor, nije razlijenilo, nego je to samo povećalo njihov ibadet, njihov predanost Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa onda znamo u rivajetu da je Aisha radijallahu anha, kada ga je obavijestila, kada je obavijestila Abdurrahman ibn Aufa, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je on od stanovnika dženneta podijelio je natovarene kamile iz Šama koje su išle sa robom. I kaže Aisha radijallahu anha u rivajetu koji se spominje, kaže da je se Medina počela da trese od tovara Abdurrahmana ibn Aufa koji je vozio iz Šama i sve je to podijelio na Allahovom putu iz dragosti kada je čuo da ga je Aisha radijallahu anha obavijestila o tome. Tako da i vjernik kada osjeti da ga Allah subhanahu wa ta'ala zavolio, ljubav Allaha subhanahu wa ta'ala prema vjerniku se odlikuje u nekoliko stvari. To će mu samo inšallahu ta'ala povećati ibadet i još veću ljubav ka činjenju dobrih djela. Kada vidimo u Kur'anskom ajetu gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže a'udhu billahi min ash-shaytan rajim fama lahum an tadhkirati mu'ridin, šta im je, što se odmeću od tadhkire, a tadhkira ovdje se misli na Allahov govor, na ders, na govor o islamu, kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao Kurejšijama i govorio im la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mnogi od njih su se tada okrenuli i nisu htjeli da čuju Allahove ajete. Pa Allah subhanahu wa ta'ala navodi u kuranskom ajetu šta im je što se okreću od Allahovog govora. A u drugom ajetu Allah kaže وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعْهُمْ. Da Allah vidi u njima hajr, dao bi im da čuju. Što znači da onaj koji dođe na ders, da onaj brat musliman koji voli islamska predavanja, voli druženja sa braćom gdje se Allah spominje, gdje su Allahove knjizi priča, voli da sluša Kur'an, to je jedan veliki dokaz i pokazatelj uz Allahovu pomoć. Da je on na dobrom putu
Allahove ljubavi prema njemu. Jer kad osjetiš da ti Allah subhanahu wa ta'ala olakšava pristojne dersove, kad ponekad čak iz druge namjere odeš na neko mjesto, sastaneš sa nekim bratom, pa u tome što se sastaneš sa njim, pristuješ na nekom predavanju. Pa ti Allah olakša i dadne ti taufika da na tom dersu osjetiš bogobojaznost, osjetiš smirenost, pa ti ponekada na nekom predavanju suza krene, srce ti se smekša. To su sve, inša Allah, ta'ala, pokazatelji da Allah subhanahu wa ta'ala je u tom insanu vidio hajra. I Allah mu je dozvolio i svoje ljubavi prema njemu da čuje Allahov govor, a mufesiri kada govore o ovome kuranskom ajetu, وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ, da je Allah vidio njihovim srcima dobra, dao bi im لَأَسْمَعَهُمْ, dao bi im da čuju šta? Dao bi im da istina dopre do njihovih srca. I dao bi im da razumiju kuranski ajet. Tako da svaki naš brat musliman, kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala počastio pravim putem, da razumije kuranski ajet. Imamo ljude koji nisu plaho završili škole, koji nisu aman učeni, znaju dosta Kur'ana na pamet, znaju dosta hadisa na pamet, na hifzal. Ali Allah im dao teufika i dao im je, pružio im je tu ljubav i dao im je taj iman, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tako da on sa malo znanja obožava Allaha onako kako je Allah zadovoljan. Evo u zadnje vrijeme, ja sam to isto vidio, taj videoklip, kruži internetom klip onog beduina, kojim je nekoliko ljudi koji su prolazili, a on je bio pastir, sad prije neki dan je to bilo, ponudili novac da im dadne ovcu i da oni zakolju. Onaj koji je nudio nije bio lopov. Bio je šejh iz Saudijske Arabije koji je htio da ovog beduina iskuša kao što je Ibn Abbas iskušao onog dječaka u pustini. Pa mu je nudio 200 rijala. Znate video, većina vas je. Taj beduin, Allah najbolje zna šta ima od škole. On živi tu s ovcama. Te ovce su mu donosile opskrbu. Na muze mlijeko. Onaj gazda na kraju dana, na kraju mjeseca mu kaže, evo ti ovoliko da preživiš ti i tvoja porodica. Ali nije prodao Allahu vjeru. Ali imao la ilaha illallah. Imao bogobojaznost. Pa Allah subhanahu wa ta'ala iz te bogobojaznosti ga je sad opskrbio. Ome je taqillaha yaj'alhu makhraja. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Ko se Allaha boji, da će mu izlaz svake situacije. I obskrbit će ga odakle se ne nada. Ta insan kad je to razgovarao, kad su ga oni snimali, on je imao pojma da će se obogat. Da će ti dvije minute snimljenog klipa donijeti njemu sada možda nekoliko stotina hiljada rijala na halal način. Dobio hediju. Kad su ljudi vidjeli koliko bogobojazan, da je primjer pogotovo saudijsko društvo koje želi da očuva svoje vrijednosti, imana, islama. Pa su se našli ljudi koji također vole Allahu vjeru, kažu ako je baš taka, tako i našeg brata muslimana, kome Allah subhanahu wa ta'ala olakša činjenje dobrih dijela, a dadne mu situacije da ga spasi od loših dijela. To je također jedan veliki pokazatelj da Allah subhanahu wa ta'ala voli tog roba. A svi znamo da Allah kada zavoli roba, kao što ćemo sada inša Allah ta'ala spomenuti, koje su to deređe i stepeni Allahove ljubavi prema njegovim robovima. Također, jedan od velikih pokazatelja da Allah subhanahu wa ta'ala je zavolio svoga roba, jeste da je taj rob privržen Allahove kući i da voli Allahovu kuću. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u kuranskom ajetu koji počinje Allahu nuru samavati wal ard, Allah je svjetlo nebesa i zemlje. U jednom dijelu ajeta kaže nurun ala nur, kada Allah subhanahu wa ta'ala decidno, precizno opisuje u Kur'anu prije 15 vijekova sijalicu u ovom kur'anskom ajetu, koja nije tada postojala. Niti je istočna, niti je zapadna, niti je ona lampica u čošku, sijalica okrugla koja svijetli na sve strane. Pa Allah kaže svjetlo na svjetlima. To je Allah subhanahu wa ta'ala. Jehdi Allahu li nurihi men yasha. Allah ka svome svjetlu, ka svojoj uputi, ka imanu, ka islamu,
upućuje onoga koga samo on hoće. Ne možeš ti reći, Allahu moj, moraš put mog Amidžića, ili Allahu poslanik nije imao tu mogućnost. Da on uputi uputom hidajeta, ne teufika. Uputom hidajeta da kaže gospodaru, ovaj će biti upućen i da bude upućen. Ne. To je samo Allah subhanahu wa ta'ala ostavio za sebe. Wa innaka la sirati mustaqim, a kuranski ajet koji govori o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da je on taj koji upućuje na pravi put, ovdje se misli na uputu teufika, da je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao našem poslaniku da bude sebeb upute ljudima, i tako jest upute cijelog čovječanstva i čitavog ummeta koji je povjerovao u la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allah svome svjetlu upućuje koga on hoće. Gdje je Allah subhanahu wa ta'ala stavio to svoje svjetlo i svoju uputu? U ajetu koji dolazi nakon toga. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ فِي بُيُوتٍ أَذِنَ اللَّهُ. U kućama Allahovi, u mesjidima. فِي بُيُوتٍ أَذِنَ اللَّهُ أَنْ تُرْفَعَ. U kućama kojeg Allahovom dozvolom se grade, u kojima se Allahovo ime spominje, يُذْكَرُ فِيهَ اسْمُهُ يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. I Allah se spominje i veliča i slavi u tim kućama i jutrom i večeri. Koga slavi? Ko slavi Allaha subhanahu wa ta'ala jutro i večer? Kome Allah dao subhanahu wa ta'ala teufik, dao im snage, dao im svoju ljubav, da ih uputi, da oni spominju Allaha jutro i večer? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. To su ljudine. Allah kaže rijal. To je osobina. Jer muško može biti muško, ali ne može biti, ali ne mora biti čovjek. Ljudina. Jer imate zekar, to je muški pol. A nije svako muško ljudina. Allah kaže ovdje rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqami salah. Kaže to su ljudine koje je trgovina i ovo dunjalučke naslade i poslovi ne odvraćaju od Allahovog zikra. I ne odvraćaju ih od namaza i od zakata. I on se samo Allaha subhanahu wa ta'ala. A navešemo i hadis koji je poznat, da onaj mladić, onaj čovjek čije srce bude vezano za mesdžide, za Allahove kuće, za džamije, kojim ne bude mrsko da ode u džamiju, koji voli Allahovu kuću, da će ti ljudi biti u hladu arša na sudnjemu danu kada ne bude druge opcije. Nema, ima ovaj hlad i drugi, pa da se ja stavim pod okrilje koje meni štima. Toga dana nema toga. Na sudnjemu danu ima samo jedna opcija. Ima samo jedan hlad, Allahov hlad. Na ovome svijetu ponekada ljudi, zaboravajući kojim je gospodar, traže štele, traže veze lijevo i desno. A mu'min svoju dušu odgaja da prvo kada mu se desi problem, ne da mu na um padne onaj broj telefona čovjeka koji može da mu nešto sredi, ili nekoga koji je na položaju, tako dalje, nego da mu Ar-Rahman na um padne. Da mu milostivi na um padne. I zato jedna od uslova, jedna od pokazatelja da Allah subhanahu wa ta'ala voli roba, jeste da ti Allah prvi na um padne kada si u belaju, kada ležeš u postelju, da Allaha spomeniš, kada se probudiš iz sna, da kažeš alhamdulillah, hvala Allahu. Na čemu? Pa bolan, bio si mrtav, pa mogla je duša da se ne vrati. Koliko je ljudi zaspalo, nije se probudilo. Alhamdulillah illazi ahjana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Hvala Allahu koji nas je oživio nakon smrti, nakon što nas je usmrtio, nakon što je duša napustila tijelo. To je mu'minu pouka odmah na sabahu svakog jutra. Da razmisli o sebi, o svom životu. Kaže gospodar, ja danas mogu preseliti. Šta sam za tebe pripremio? A vjernik nije poput onoga koji će doći na sunnim danu, pa će reći da Bogdom se mogu vratiti na onaj svijet, pa da onda klanja. Vjernik je pametan. Pametan je i kada posluje na dunjaluku, posluje halalom, posluje da ima prospekta, a i pametan je, Boga mi, pa zaradi džennet na ovome svijetu, a onda ne pušta suze. Koje su krokodilske suze na onome svijetu? Joj, da Bogdom ja sad, ja bi bio najpobožniji u svojoj mahali. Allah kaže i da se vrate, zaboravili bi oni uskoro. Tako da,
iman i ta uputa Allahova samo dolazi preko Allahove ljubavi. Jer nevjernici misle da kada im Allah dadne prostranu kuću, dobro auto, dosta novaca, žene, provode, da je Allah zavolio. Nije. Nije u tome Allahova ljubav. Ne mora značiti Allahu robe, uzmi ovo sad pravilo. I nemoj ga nikad zaboraviti u svom životu. Puno će ti pomoći. Nemoj misliti da ako ti Allah dao, ili ako Allah nekome dadne, da ga je zavolio odmah, automatski. Nije tačno. Ima jedno pravilo, to je kaže in kanat minhatan kad wafakat hawake fahija mihnetun. Kada ti dođe kakva blagodat koja ti uzbudi tvoje strasti i odvede te od pravoga puta, to je iskušenje. I to je kazna. Wa in kanat mihnatan kad khalafat hawaka fahija minhatun. A ako se desi kakav belaj u tvom životu koji će te ispraviti na pravi put, koji će ti pokazati stazu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, pa to je počast. Što znači da nije svaka blagodat u osnovi blagodat za vjernika. Ne mora da znači. Ponekada belaj koji te snađe u životu, to je ta blagodat koju ti Allah htio da dadne da bi te uputio na pravi put jer te voli. A kafiru dadne kao što je došlo u hadisu. Allah daje dunjaluk. Imam Tirmizi prenosi ovaj hadis. Imam dalje dunjaluk i nevjerniku i vjerniku. Ali din daje samo vjerniku. Zapamtite. Samo onome koga Allah subhanahu wa ta'ala voli, dadne mu da sluša Allahov govor i da razumije Allahove ajete. I da radi po onome po čemu čuje. I to je osobina vjernika. Yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Koji slušaju Allahov govor, slušaju Kur'an, slušaju sunnet, slušaju govor uleme, slušaju učene i nakon toga slijede ono što je najljepše, što je najbolje. I na najbolji način pokazuju Allah subhanahu wa ta'ala da ako ih je uputio i preko toga su razumjeli da Allah subhanahu wa ta'ala je zavolio, da ako te Allah zavolio, pa ti ćeš mu na najljepši način pokazati svoju ljubav prema Allah subhanahu wa ta'ala. Zato što je jedan od uslova la ilaha illallah jeste ljubav prema Allahu. Da voliš svoga gospodara. A onaj koji voli nekoga, radit će sve na to da ga ne razljuti. To jest, radit će ono što on voli, a klonit će se onoga što on prezire i što mrzi. Imamo sada deređe. Allah subhanahu wa ta'ala voli neke robove posebno. Pa i onda kada voli vjernike, nisu na istoj deređi. Najveća deređa Allahove ljubavi prema svojim robovima jeste deređa Halila, Allahovog prisnog prijatelja. A u Kur'anu Allah kaže za oca poslanika, za Ibrahima koji je još kao mladić bio pravi mumin, koji je kao mladić pokazao pravu iskonsku vjeru i monoteizam. O Ibrahim alladhi wafa, Allah kaže, Ibrahim je ispunio svoju misiju. Na najbolji način kako je mogao. Pa onda Allah kaže وَتَّحَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Allah je uzeo Ibrahima za svog prisnog prijatelja. I ko je još Allahov prisni prijatelj? Naš poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kao najbolje Allahov stvorenje. Pa kaže u vjerodostojnom hadisu koji prinosi imam Buhari i Muslim, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, Allah me je uzeo za Halila, za prisnog prijatelja, kao što je uzeo Ibrahima za Halila. Međutim, vjernici, mumini, danas, ne mogu postići tu deređu. Kao što ne možemo postići deređu nubuveta, poslanstva. Jer je poslanstvo prekinuto sa posljednim poslanikom, Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, koji je hatemul enbijaj u rusul. Pečat svih poslanika i vjerovjesnika. I to je počast koju Allah subhanahu wa ta'ala davao onome kome on hoće. I probrao od svojih robova koga on hoće. Međutim, imaju druge počasti koje vjernik može da stekne svojim imanom, takvalukom, i svojim radom da se umili svome gospodaru. A to je deređa, kao što kod nas kažu u Bosni, evlije. Da budeš Allahov evlija.
jeste prava evlija, a ne one evlije, ne misli se na evlije koje lete. On ne lete, ali kažu da lete. Po čilimima. Pa onda besplatno odu do Čabe, klanjaju akšan pa se vrate. Pa to nije istina. Pa kad jedan šejh Mauritani, došao mu jedan tu murid, kaže mu šejh, moj prijatelj leti. Kaže mu šejh, pa i muha leti. Kaže moj šejh, taj, sad ovaj govori opet šejhu, ali oni hoda po vodi, kaže i žaba hoda po vodi. Tako da, htio je samo da ga spusti. Znam onda on to ne radi. Kaže leti, pa i muha leti. Koliko ptica leti. Tako. Pa su oni svi Allahovi robovi. I Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji obdržava ptice da lete. A ovi što govore da lete i onda kaže ja sam evlija, Allahov evlija, pravi veli, Allahov štićenik, mumin, kao što ćemo vidjeti sad u vjerodostojnom hadisu, nije taj koji se nad ljudima nadmeće i da kaže, da se hvališe, kao ja sam veli, evo, otkud tebi da si ti veli? I da jesi, nije to osobina vjernika da se tako hvali. Jer Allah zna kome je Kabul došao. Kaže Omer radijallahu anhu, lakše bi mi bilo da znam samo da mi je Allah ukabulio dva rekiata. Lakše bi mi bilo. To je Omer za koji je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u dosta navrata govorio što je govorio. Pa i da je vrata fitne. A nema kod Omera da fitna proradi i smutnja. Znači on je ta bio vrata koji kada je preselio radijallahu anhu, onda se tek vrata fitne otvorila. Drugi halifa, Omer koji kada hodi dolinom, nema šeitana u toj dolini. Kad ide brdom, šeitan odmah u dolinu. Ne smije da mu dođe ovako licem u lice. Pa je se bojao za sebe. Danas ljudi dođu u 15. stoljeću po hidžri. Kaže, ja sam veli, još ti veli kaj poljubi mi ruku. Kakav je to velija koji kaže ljudima, vi doli ja gore. Valjda je vjernik, jedna od osnovnih osobina vjernika da bude ponizan. Vahfid dženahake limeni tebake minal mu'minin. Ko ti je Allah dao već mjesto? Da ima oko tebe mu'mina koji te slušaju, koji te vole, poštuju kao starije, kao učenije. Pa kaže Allah poslaniku, spusti svoja krila, to jest, to je metafora za poniznost, ponizi se pred vjernicima. Sjedi oni sjede, jedi što oni jedu. Fino sa njima postupaj. A vjernik je taj koji smatra da su ostali vjernici bolji od njega. Kad prolaziš bratu muslimanu, mu nikako smatra da si ti bolji od njega. To je odmah šeitanska igla kojom želi da te zavara i da ti dadne onaj ego negativni. A da te počne polako uzdizat. A znajte da je jedno od glavnih osobina da Allah subhanahu wa ta'ala ne pošalje svoju ljubav, ne da svoju ljubav jednom robu, jeste oholost. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَمَا لَهُمْ عَنِ تَذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. I nakon toga dolazi ajet koji dokazuje da zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala im nije dao hidajet, nije im dao uput. Zbog toga što su oni oholili. وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ u drugom ajetu وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْ. I da im je Allah dao da razumiju, da čuju Kur'an, kaže oni bi se okrenuli. Zbog čega bi se okrenuli? Zato što su oholi. I onda Allah subhanahu wa ta'ala nije im dao taj teufih, nije im dao ljubav, nije ih uputio. Tako da je opaska jedna velika da vjernik ne smije u svom srcu imati koliko trun oholosti. I došli smo do velije, znači Allahov štićenik. To je deređa koju kada rob dostigne, dostigao je Allahov ljubav. Zato što je došlo u hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." I neprestano će se moj rob približavati meni sa nafilama sve dok ga šta ne zavoli. Znači, Allahova ljubav se zaslužuje. Pokaži Allahu subhanahu wa ta'ala da ga voliš, pa će te zavoliti. I kad vidi Allah u tvom srcu hajra, zavolit će te. I onda šta će se dogoditi? Kad Allah zavoli jednog roba, men aada li walijan, faqad aadantuhu bil harb. Kada Allah zavoli svoga štićenika, evliju, pravog mumina, kaže, kada ga neko napadne,
uzurpira, ošteti, kaže Allah mu objavljuje rat. Kome? Onome što je tog mu'mina uzurpirao. A kako su, koje su osobine evlije? Inna awliya, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Evlije, Allah kaže u Kur'anu, Allahu evlije, to su oni koji ni za čim neće tugovati, niti će se čega plašiti. I onda Allah subhanahu wa ta'ala navodi dva osnovna svojstva evlije. A to su alladhina amanu wa kanu yattaqun. To su oni koji su povjerovali Allaha. U la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. To su oni koji nisu otišli u kafanu. Nisu napustili džamije. Rade za vjeru. Vole Allaha i poslanika više od svega. Din im je Islam na prvom mjestu. Onda čeifovi. Wa kanu yattaqun. I Allah se bojali. Pozvala ga mlada djevojka. Ne. Poslao mu neku poruku. Nikako. Pa kao niko te ne vidi. Šta su one djevojke koja je prodavala mlijeko pa nasula? Tijela, majka bi rekla, naspi malo vode u mlijeku. Pa kaže, vi će nas halifa. Pa nema halife. Pa kaže, vi će nas gospodar halife. Ako nema halife. Pa je Allah počasti. Zbog bogobojaznosti, pogledaj onog beduina, dobi novac. Ovo Allah počastio. Kome? Kome je postala... Omer ibn Khattab dolazi. A Omer ibn Khattab dolazi sa svojim sinom i prosi je. Allahu ekber. Šta je bogobojaznost? Bogobojaznost samo donosi hajr. I ne treba insan da očekuje na ovome svijetu, kao smo rekli, samo dunjaluk, samo da je rahatluk. Kao, sad znam da me Allah voli. Nije to. Uzeli ste malo prije onaj moto, da nije svaka blagodat nimet od Allaha. Ako te blagodat odvede od Allahovog puta, pa to je onda istidrađ. To je onda iskušenje koje, ako klekneš na njemu, to je kazna. Skrenu s pravog puta. Pa onda je došlo, čak islamski učenjaci idu do toga, kaže, čak i san, da sanjaš naših poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili je blagodat koji ti Allah dao da te učvrsti na pravom putu, da još više zavoliš našeg poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kada vidiš njegovo plemenito lice u snu. Ili istidrađ. Čovjek vidi poslanika, pa onda se počne puhat pred društvom. Ja sam vidio poslanika. Šta je ova skupina? Jesi ti vidio poslanika? Ti, kaj nisam. Niste još došli domoj. To je istidrađ. Kušnja. Kazna. Iako je lijepo sanju, ali ga je ružno snašlo, nije imao imana, nije znao, miskin. Kako da se ponese s tim hajrom koji mu je došao? Pa onda i najveća mu'adžiza i zadnja mu'adžiza našeg poslanika Isa alaihi salatu wasalam, koji kad su havarijuni nakon svih mu'adžiza koji mu je dao. Pa evo vam ptica puhne, u njoj živi. Pa mrtvaca, pa gubavca. Pa vam kažem šta ko jede u onoj u kući. Možete da znate šta jedu sad, šta je na sofri? To i to. Kaže još samo jedna. Pa Allah kaže, spustit ću ja sofru, nije problem. Ali nakon toga, ako ne bude povjerovao, ja ću ga kazniti kaznom, kako nikada nisam do tada spustio na svoje robove. Što znači da, kada vidiš Allahov ajet, povjeriš u njega, i Allah te na tom ajetu, na bilo čemu što ti je dao, ili bila blagodat, ili bila kušnja, ako te to odvede na pravi put, i učvrsti te u dini islamu, i budeš bolji mu'min, znaj da te Allah voli i da ti je želio time hajr. Koga Allah voli, iskuša ga, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali Boga mi, ako ti je ta blagodat dala ti rahatluk, pa veli, ma kakvi džamija, hajmo mi ženo na more. Pa kaj, džeš na more, bolan. Ajde, nismo jedini. Čuo sam ja, ima još jedan i otišao isto tako, bio je mu'min, pa. A ima kaj je tamo, naćao mi nešto. Pa ajmo u Barcelonu, pa ajmo vamo, ajmo tamo, ajmo hodat po dunjavu. Allahu robe, nije za to stvoren. Pa kaže, Allah mi dao šta fali, što se provodim. A ako se provodiš u halalu i u granicama dozvoljenog, da ne pretjeruješ, alhamdulillahi rabbil alamin. E, Boga mi, ako se počeo razuzdat, pa onda gledaš pored sebe prosijaka, pa veli, evo ti pol markice, a uzmeš sebi najnoviji auto. Je li to blagodat? Allah, je to iskušenje na kojem si pao. 100%. To je iskušenje na kojem si pao. A nikada nije kasno, sve dok duša ne dođe do hrkljana.
jedna od najvećih koristi Allahove ljubavi prema svome robu jeste da Allah subhanahu wa ta'ala od onoga koga zavoli odgnaće svako zlo i ružne postupke. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Da Allah subhanahu wa ta'ala je otklonio svako zlo i ružne postupke od ovog Allahov poslanika, ali znamo da ima tamo u tefsirima, u usulu tefsira, jedno pravilo da je opće značenje kuranskog ajeta ibret i pouka i poruka, a ne sebeb objave toga ajeta. Innahu min ibadina al-mukhlasin. Zbog čega je Allah subhanahu wa ta'ala odgnao od njega i od svakoga vrijednika zlo i fahša, ružan govor i ružno djelo, sramotno? Kaže, zato što je bio moj iskren rob. A rekli smo malo prije da samo iskrene Allah voli. I Allah će poslati i daće taufika i daće hidajet i uputu onome kome voli i on će postati Allahov iskren rob. Također jedno od faida i koristi Allahove ljubavi prema svome robu jeste što kada Allah zavoli nekoga, svi ga zavole. Gdje nam je dokaz? Dokaz je u hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada Allah zavoli jednog roba, pozove Džibrila i kaže mu: o Džibrilu, ja sam zavolio. Pogledajte, znači da se ljubav se stiče. I nemojte nikad gubiti nadu Allahovu milost. Ni za najvećeg pokvarenjaka i alkoholičara. Pa možda jednoga dana zasluži Allahovu milost. Ha. Ne mora znaš da se neko rodio i Allah ga od prvoga dana zavoli. U pola života desilo mu se preokret. Pa Allah subhanahu wa ta'ala dao mu uputu i zavolio ga. I dokaz je ovome hadisu. Da kaže Allah subhanahu wa ta'ala zovne Džibrila i kaže: Džibrilu, ja sam zavolio tog i tog roba, pa ga i ti zavoli. Pa on ode stanovnicima nebesa, pa objavi to, kaže: Allah subhanahu wa ta'ala voli Abdullaha sina Abdurrahmana. Volite ga i vi. Pa ga stanovnici nebesa zavole, pa se spusti Allahov rahmet na njega, pa ga zavole i stanovnici zemlje. Što znači da jedna od velikih faida Allahove ljubavi prema tebi i onaj pokazatelj da te Allah voli jeste da te vjernici voli. Zapamti, nikad te ne mogu svi ljudi voljeti. Samo munafika svi ljudi vole. Pokvarenjaka niko ne voli. Harambaša čovjek. Samo lupa, čegod dođe belaj pravi. Niko ga ne voli. Pa ni majka rođena kaj, da boj, da. Pa samo što ne izmusti. Munafika svako voli. Svak živ. Dođe među vjernika, subhanallah, subhanallahu ekber. Allah, kaj laj mumina čovječa. Ode je tamo među one pokvarenjake u kafani, ma kaj da jednu, pa kod pukla puklo. Svugdje se prilagodi atmosfere. A za vjernika ima skupina koja ga voli. To su oni mumini. Vidjet ćemo sada u dovi kako je Selef dovio Allahu subhanahu wa ta'ala vezano za Allahu ljubav i ljubav vjernika prema tebi. I zato ne možeš krtariti na dovi da kažeš: gospodaru, zavoli me. I daj mi da me zavole oni koji tebe vole. I to je Allahova blagodat, da te zavole vjernici. Jedan od pokazatelja uz Allahovu pomoć, da te Allah subhanahu wa ta'ala zavolio. A imamo onda skupinu koju ne vole vjernik. Nevjernik ne može voliti vjernik. Tako nemoj se sikirati ako ima ljudi koji te vole, a ima ovamo i ljudi koji te ne vole, nahajra ko bolja. Ovo sam uzeo od šeha Kureyma Rađija. Hafidhahullahu ta'ala. Kaže, vjernika ne može uvijek svako voliti. Možete očekivati, kaže, čitav dunjaluk samo vjerniku. Allahu ekber, ti ne može. Ti dođeš da pričaš o Allahovoj vjeri, onome koji mrzi Allahovu vjeru. On ne može to zavoliti Boga. Škripat će zubima u najmanju ruku. Allah subhanahu wa ta'ala, ovo je velika fajda. Ljubav je Allahove prema robu. Koga Allah zavoli, neće ga kazniti. E sad, gdje je sad dokazan? Koga Allah zavoli, neće ga kazniti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A upitani su islamski učenjaci, imaju rivajeti. Gdje su upitani islamski učenjaci mufesiri od Selefa. Kaže, gdje je dokaz u Kur'anu
da Allah onoga koga zavoli neće ga kazniti. Pa su proučili kuranski ajet gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa qalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u." Rekli su kršćani i židovi: "Mi smo Allahovi sinovi." Misleći su pravi Allahovi robovi. I mi smo njegovi voljeni. On nas voli. I kako im Allah odgovara? Kul felime yu'adhibukum bidhunubikum. A zašto vas onda Allah kažnjava zbog vaših grija? Ako vas Allah voli, neće vas kazniti. Što vas onda kažnjava Allah subhanahu wa ta'ala ako smatrate da vas Allah subhanahu wa ta'ala voli? Kul felime yu'adhibukum bidhunubikum bel entum basharum mimman khalaq. Mi niste ništa drugo osim Allahova stvorenja poput ostali Allahovi stvorenja. Ali je dokaz da u tome da Allah subhanahu wa ta'ala da ih je zavolio i da voli na onome na čemu jesu, ne bi ih kažnjavao za njihove grije. Što znači da jedna od faida velikih koristi Allahove ljubavi prema svome robu, od koristi Allahove ljubavi prema njegovom robu, jeste da ga neće kazniti. I onda kada su oni, kršćani židovi, kada su upitani kako je vaše stanje sa Allahom, oni su bili ubijeđeni, govorili su i govore da Allah subhanahu wa ta'ala ih voli i da su oni Allahovi sinovi. Pa im Allah odgovara: "Kul felime yu'adhibukum bidhunubikum." Što znači da koga Allah zavoli, mafhumul muhalefa, koga Allah zavoli neće ga kazniti. A selefi su znali dobiti, braćo moja, za Allahu ljubav. Znali su dobiti, kaže: "Allahu moj, zavoli me. I daj da me zavole oni koji tebe vole. I daj nam gospodaru da volimo ono što ti voliš. I da radimo ono što ti voliš. I da se klonimo onoga što ti mrziš i preziriš." Allah subhanahu wa ta'ala voli pokornost njemu uzvišenu. Voli pokornost poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِسْيَانَ. Allah subhanahu wa ta'ala prezire i dao je vjernicima. Još jedan dokaz ljubavi. Kada Allah subhanahu wa ta'ala uputio vjernike, حَبَّبَ إِلَيْهِمُ الْإِيمَانَ, kaže, omilio je iman njihova srca, a omrzio im je nevjerstvo, fisk, ružno djelo i griješenje. وَالْعِسْيَانَ, griješe. To su pravi vjernici. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da smo se okoristili da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. I da smo, inša Allah ta'ala, napojili svoja srca sa još većim žarom i željom da pronađemo Allahu ljubav. I da osjetimo Allahu ljubav prema nama. I da hrlimo ka djelima koji vode ka Allahu subhanahu ta'ala ljubavi. Molim Allah subhanahu ta'ala da nas spoji ovako lijepo u ovom društvu na još ljepšem mjestu i društvu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u dženetu Firdausu, i da oprosti i nama i svim muslimanima i mu'minima. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. On je taj koji to može, inshallah taala, i koji je kadar da to ispuni. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum. Subhanak allahumma wa hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu sagradi wa jazakumullahu khairan. Tražim od tebe tvoj ljubav. Wa hubba man yuhibbuk. I ljubav onih koji tebe vole. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. I ljubav prema djelima koja će me približiti tvojoj ljubavi. Allahumma ma razaktani mimma uhibbu fa aja'alhu kuvvatan li fima tuhibbu. Allahu akbar. Kaže gospodaru moj, ono sa čime si me ti obskrbio, ono što ja volim, učini ga snagom meni da radim ono što ti voliš. Da ono što ti Allah dao blagodat. Od kuće, od hanume, od djece, od auta, od imetka. Da to bude podrška na pravome putu tebi kako bi stekao Allahu ljubav.
وما زويت عني مما أحب فجعله فراغا لي فيما تحب. A ono što si mi uzeo od blagodati, što mi nisi dao, što nemam kod sebe, kaže, učini to slobodnim vremenom za mene da radim ono što voliš. Nije ti Allah dao 100.000. Nemaš ni 10.000. Nemaš ni 5.000 maraka. Nemaš ni 1.000. Pa gospodar, ono što mi nisi dao od blagodati, pa da ja budem zauzet sa tim. Gdje ću plac kupiti, pa ovo, pa daj Hanuma, daj Dino, koliko ćemo kuću, evo imamo neke pare za placa. Hoće li to biti 7-6 kuća? Neće, nemoj mi 7-6 djeca igrat, donji boj, ovako, onako. Pa te zaposli s ovim, pa te zaposli s onim. Kaže, Allahu moj, ono što mi nisi dao, učini ga slobodnim vremenom da radim ono što voliš. Allahume ja'al hubbeke ahabbu ilaje min ahli wa mali. وَمِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ عَلَى الظَّمَ. Kaže, gospodaru, daj mi da ljubav prema tebi i tvoja ljubav budu mi draži od moje porodice i mog imetka i od hladne vode kad budem najžadniji. Allahumma habibni ila melaikatika wa anbijaika wa rusulika wa ibadika salihin. Allahumma moj, omili me kod tvojih meleka. Čuli smo i hadis Džibrila. Omilimo kod tvojih meleka, kod tvojih poslanika i vjerovjesnika i kod dobrih ljudi od tvojih. To jeste ibadika salihin, pobožnih ljudi. Allahumma ja'alni uhibbuke. Allahumma ja'alni uhibbuke. Bi kalbi kullihi wa urdike bi jahdi kullihi. Allahumma učini me da te volim sa cijelim mojim srcem i sa cijelim mojim bićem. Allahumma ja'al hubbi kullahu lak. Allahu moj, daj da moja ljubav sva bude prema tebi. Wa sa'i kullahu min mardatik. I da svaki moj korak, svako moje djelo, svaki moj postupak, moja riječ, moje misli budu naklonjeni tvome zadovoljstvu. Tako su jedna, tako znali selefi da. Molim Allah da nam popravi stanje. Allah da čovjek gleda sebe i gleda ima li ovi stvari kod sebe. Allah mi, kad čovjek vidi da nema ovi stvari kod sebe, čuješ da se zabrineš i da si u tolike problema, hoćeš da pukneš, Allah mi, od jada što nemaš to kod sebe. Ako nađeš ove stvari da imaš kod sebe, to te ne treba da učini da se uholiš, da kažeš, ja sam sad takav. Ne, da ti samo daje neku nadu za Allahom subhanahu wa ta'ala milosti. A sve ovo što je spomenuo zvezano za ljubav u ljubav, to je ta jednostavno pokretačka čovjekova snaga, jeste upravo ljubav, braćo. Jer čovjek radi ono što voli. I ovo nas je selef prestiglo, ove stvari, ova ljubav. Allah mi selef nije bolji od nas upravo zbog ove stvari ljubav. Jer čovjek Allah mi ne radi osim iz ljubavi. Onaj kad odje da traži opskrbu, 12 sati će radi 40 eura dnevno. Onaj, dem reći šta navijača jednog su vala, pa jači klubova. Ode čovječe u Australiju, ode u Ameriku, ode tamo u Ruske republike. On ode čovječe svugdje. Ne zanima ga to mjesto, ali njegov je klub tamo, ja sam tamo. I to me robuje. Zašto? Zato što ljubav prema tom srcu, ljubav prema tom klubu, toliko ušla u srce, da je on spreman da uradi tu stvar. Zamislite koliko je naš ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, pa koliko ljudi na nas ne ide na hađ, kako je onda njegova ljubav prema Allahu, a ne ide na hađ, ima muža da ide na hađ. Razumijete, to jeste, Allah, mi, ovo je osnova svakog vjerovanja, mala, ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja kažem, Allah mi selef nije prestigao upravo iz ovog razloga, što nam spomenuo, gledajte njihove dove, Allah, gledajte njihove dove. Allahu, dragi da te voliš, da me voli, da učinim da te volim, zavoli me, daj da radim ono što voliš, daj da volim one koje voliš. Pa Allah, nije se, možda nikad, da brat nije spomenuo ovu dovu, možda se nikad ne bi sjetilo da ovako dobi. Zašto? Zato, kolika je ta praznina u našem srcu, a kolika je jačina u njihovom srcu bila. Pa molim Allah da sjeknem ovu ljubav s vama, da idem u Selef je plakao kad spominala je. Selef je plakao kad spominala. Spomenu. Insanu spomeneš nekog od Selefa. Ime tu Selef. Ahmed ibn Hanbala spomenu. Ispričam nešto što je on rekao svojim učenicima.
plaće insan suza suza. Hoće li ti nešto na savjeti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to i to vidiš, odmah mu suza izašla. Ne treba insan da se zavara svojim bošnjaštvom, svojim prisutom ovdje, trebaš biti pravi mumin. Gdje god da si, ljudima, da si kod Čabe, kod Čabe, u Bosni, u Bosni, u Australiju, nije gdje da si, da znaš da moraš da radiš i da, što kaže šejh, onaj, radiš ono što voliš. Kako ćeš to postići? Tako što ćeš zavoliti, dobra ga. Nije to zadan, nemoj da se sad neko kaže, pa ja ću ovo zadan ili nikako. Nemoj, ni to, i to je šejtansko. I to je šejtansko. Ne interesuješ me ni ti, ni djeca, ništa me ne interesuje. Sad sam bio na predavanju, dunjaluk me ne interesuje, nivi me ne interesuje. Proc tekiju, abdest, nešto da niko zaviri u kuću. I do pred sami sabah ću da klanjam. Gdje je onaj stalak što je prije 3 godine što sam napravio na tavanu kada je gore negdje? Opriši ga dobro. Nije do sad ja nije iskoristio. Stavi ga pred sebe, tvoj, ovom, ne znam se, ovom govorim zato što je 10 minuta. Klanjaš da pred sami saba, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred saba znao malo za staviti tako šaku pod malo. Prespiš i saba i podne. Brat je došao, tako ga isto zapalio se, maša Allah, tebarak Allah, čuo predavanje i otišao za jednim šejhom za Ramazan da klanja čitavu noć. Ima jedan šejh. Klanja teraviju odmah posle jacije. Jacija, teravija. Na jaciji prouči bekar. Na jaciji bekar. I onda počne i pred sami sehur na 15 minuta 20 kraja sehura. Završi teraviju i dadne ti malo da se okrijepiš vode i jogurta, da popiješ par hurmi, staviš u usta i počne pust. Taj brat musliman je izdržao dok li izdržao jednik. Do tri, do ovo. Došao u kuću, pale se noge, otekle. On je kao, ja sam sve mezhebe promijenio. Klanjao je po šafijskom, i po hanefijskom, i po malikijskom. On nema čitavu noć, kao je samo to radi. Hoću ruke, nemoš sad ruke gore da ono krv spadne. Otekla sve, cirkulacija stala, nije navikom iske. Kaže, došao u kući pred saba, kao je Hanuma, nemoj me ništa pitat. I klepno, spava, šta je, žena sa njim, nije ga mogla probuditi. Pred akšam ustao sutradan. Je bio četvrtak na večer, to jest petak, onaj, na večer, to jest ujutru, prespavao saba džumu i kindi, pred akšam se probudio. Znači, mu'min ima teoazuna, ima mizan kod sebe, vagu, svemu. Obola li to da pomiruješ svoje dijete, pa i to je sadak. I svoju hanumu da pogledaš, pa da im izađeš, jes da je belaj, vas da oči u nakljeve da prodaje. Fali mi onoga, fali mi. Onaj spisak kad ti napiše, kad ga pogledaš, rađe bi ga fijaknuo ili možda paljač uzeo. A i to i bade, braću. Tako mi je Allah, ona hanuma tvoja, koju ti je Allah dao. Muminka, čedna, čuva tebe, tvoju čast, tvoje tajne. Voli te i nakon što te saznala tvoje... Fulje. Maja. I opet kaže, ti si mi najdraži. A zna sve tvoje fulje. U životu. Pa i ona dječica kod tebe. Polako sam. Smiluj im se. Jer se Allah i tebi smiluje. I onda čovjek ima u svemu onaj riječ. Sad je Kur'an. Biće ako bude letos. Sad je zima, hladno. Ja ne mogu ušti kad mi je hladno. Kad dođe zima, onda fudbala. Kad dođe leto. Ode on po nekim izletima ovo. Pa kaj, šta ću dug dan. Kratka noć, moram spavat. Vrate mumine. Zima je proljeće vjernika. Iskoristi noć. Zima je proljeće vjernika. Iskoristi, badati kako možeš. Zikri. Stavi kamenčić nekad u usta. Nemoj samo pričati. Reku. I šta na kraju kad je reku? Evo, svi mi smo reku. I evo, hajmo sad podvuć, kakva je fajda, rekao, nikakva. Samo sebi grijeha. Dovoljno je čovjeku grijeha da prenosi sve što čuje. Hvala vam se.
Amin.